posebno mi je drago da na današnjoj press konferenciji mogu pozdraviti predsjednik opštine Bijelopolje iz Republike Crne Gore, gospodina Aleksandra Žulića. Nastavljamo faktički jedan set razgovora koji smo počeli sa lokalnom samoupravom Bijelopolja. Subotica je uspostavila prije više godina saradnju i tu saradnju pokušavamo da podignemo na jedan viši nivo. Mislim da smo na dobrom putu. Današnja poseta je u okviru niza toga koje smo imali i u prethodnom periodu. Lokalna samouprava Subotice želi da onu saradnju koja je na neki način započeta podigne na viši nivo i da stavi u jedne procese koji su, tako da kažemo, legalni tokovi kod nas u Republici Srbiji. U okviru toga su nam bile nedavno delegacije u domaćini Kolomuce iz Republike Češke, tu smo stavili saradnju sa Banja Lukom i sada nastavljamo tu saradnju. Smatram jako bitnim da Subotica ima dobre kontakte sa lokalnim samoupravama iz okolnih zemalja, da imamo barem jednu lokalnu samoupravu sa kojom imamo odlične kontakte, sa kojima možemo razmeniti iskustva, mišljenja i na neki način unaprediti i svoj rad i sve rezultate rada. Svi mi imamo jedan drugi dosta da učimo, bez obzira koja je lokalna samouprava, gde se nalazi, koliko je razvijena, jer svako ima svoje prednosti i svoje mane i u tom smislu ta saradnja sa Bijelopoljem mislim da ima za Suboticu jednu perspektivu. Posebno nam je interesantno Bijelopolje, pošto je praktički on centar severnog regiona Republike Crne Gore, isto tako Bijelopolje je multinacionalna zajednica, u tom smislu ima mnogo sličnosti koje nas povezuju i to na neki način daje i stimulans tome da u budućnosti ovu saradnju podignemo na jedan mnogo ozbiljni nivo. Njihova delegacija je juče stigla u Suboticu, bili su danas u geotehnološkim parkovima, obići će Mali Palić, obići će geotehnološki centar, došao je gospodin načelnik MUP-a iz Bijelopolja, on će posetiti našu područje ulicu MUP-a i razgovarati sa svojim kolegama. I to je na neki način korak ka tome da u toj saradnji preuzmemo uspešne iskustva, dobra iskustva, da ih implementiramo, od druge strane da povežemo i u privrednom smislu, i u kulturnom smislu, i u mnogim drugim oblastima naše dve lokalne samouprave. To će nas jače oplemenjuje i ja se nadam da će naša saradnja zaista biti uspešna. Gospodin predsednik je izložio osnovne podatke i osnovne stvari vezano za Bijelopolje i mislim da tu zaista ima perspektive za našu saradnju. Da kažem da je ovo nastavak inicijative iz 2012. godine koja je rezultirala potpisivanju sporazuma o posebnim odnosima između naša dva grada u, mogu reći, slobodnom moru sličnih inicijativa kroz proces evropskih integracija, smo u oba grada prepoznali sličnosti i zajedničke tačke interesovanja, zajedničke stvari koje su slične u našim gradovima, da smo svojevrsne kapije svojih država, pogranični gradovi sa specifičnim multietničkim konfesionalnim skladom, sa dobrim demokratskim utemeljenjem i stvarima koje građane najviše interesuje, to je ekonomija. Naime, mi smo posle 2012. godine uz dogovore sa vašim lokalnim vlastima, koje su, mogu reći, daleko odmakle u odnosu na mnoge lokalne vlasti iz regiona i taj posao eliminisanja biznis barijera, stimulansa za privrednike, rade na najbolji mogući način. Mi smo kao rezultat tih iskustava prije 6 meseci proglasili 4 biznis zone u Bijelopolju, pripravimo se da proglasimo prvu slobodnu zonu i u tom pravcu su iskustva iz Subotice za nas neprocenjiva. Također smo kroz proces evropskih integracija u kojima je Crna Gora za jedan korak, mogu reći, ispred vaše države primijenili određene standarde i ušli određene procese koji vama tek slijede. Isto u vas smo imali šta i da prezentiramo i ponudimo vašem gradonačelniku i vašoj lokalnoj upravi i to su tačke na kojima sada možemo raditi nesmetano da sve ne ostane samo u domenu teorije i demagoškog potpisivanja protokola o saradnji između lokalnih uprava. To je bila tema našeg razgovora, tema većine razgovora koje smo već imali danas ovdje u vašem gradu i onih koji nam predstoje u nastavku dana. Delegacija je ovako da kažem multireprezentativna iz više sfera, jer, kažem, procijenili smo da je Subotica grad od kojeg bi u regionu mnogi mi mogli da učimo na mnoge teme. Mimo ekonomije smo naravno razgovarali o kulturnoj saradnji koju smo već uspostavili, koja je figurisala i tokom ove 3 godine i saradnji u obrazovnom sistemu, jer i vi i mi imamo
institucije visokog obrazovanja koje su sličnih profila.